Majka sam dečaka od 15 godina, kome je prošle godine dijagnostikovana autoimuna, trombocitopenija i neutropenija bez poznatog uzroka. Urađena su sva klinička ispitivanja na sistemske autoimune bolesti i genetičke pretrage i po tom pitanju sve je u redu. Zbog takvog stanja, a po savetu pedijatra, odložili smo redovnu revakcinaciju koja se obavlja u ovom uzrastu, dok se ne završi školska godina jer je i ovako previše izostajao iz škole. Sada pedijatar smatra da bi ipak trebalo da ga vakcinišemo. Ja bih želela da čujem još jedno mišljenje. Koliko je bezbedno za njega da primi DT i OPV vakcinu? S obzirom da sin boluje od idiopatske trombocitopenije i neutropenije, znači nepoznatog uzroka, gde je došlo do neke aktivacije imunskog sistema, treba stvarno biti pažljiv u svemu, pa i što se tiče vakcinacije. Zbog neutropenije njemu je smanjen imunski odgovor, međutim, sigurno postoji kompenzacija u vidu da je normalan nivo limfocita, što nam znači da nakon vakcinacije može da odgovori sa dovoljno antitela i sa ćelijama memorije. Međutim, postoji nekoliko stvari na koje želim da obratim pažnju. Pre svega, ne preporučujem vakcine koje su takozvane žive vakcine, kao što je ta oralna polio vakcina koja se i dalje daje u nekim domovima zdravlja, baš zbog takvog stanja imunskog sistema. Umesto toga, preporučujem jednu vakcinu koja je trovalentna vakcina, isto protiv difterije, tetanusa i poliomijelitisa, dečje paralize. Naziva se Dultavaks. Moram da je navedem baš zato što je specifična i koja je potpuno inaktivisana. E sad, kod nje su kontraindikacije praktično alergijske reakcije na prethodne doze. Znači, kontraindikacije nam znači da se nikako ne sme primeniti ukoliko postoje alergijske reakcije na prethodne doze vakcine, iste te vakcine, ili ukoliko postoje ozbiljna neurološka oštećenja. Međutim, navedeno je da postoje mere opreza koje se odnose na to ako dete ili odrasla osoba ima baš trombocitopeniju ili smanjenje imunskog sistema, zato što je moguće krvarenje na mestu uboda, znači na mestu vakcinacije. E sad, koji je moj savjet konkretan u ovom slučaju? S obzirom da ukoliko je dečak redovno vakcinisan, on je primio u prvoj godini 3 doze te vakcine, pa je primio u drugoj godini još jednu dozu, to je 4. Pa je pred školu primio još jednu, to je 5. doza. Pred školu, to je znači on je imao 7 godina ili je bio u 7. godini, a znamo da imunitet traje 10 godina. S obzirom da dečak ima 15 godina, ja preporučam da se sačeka još 2 godine i da se tek onda razmotri i mislim da on ima imunitet protiv ove bolesti. I samo bih navela da postoji još jedna vakcina koja se naziva Tetraxim i koje pored ove 3 vakcine ima još jednu 4. Protiv velikog kašlja, pertusisa, tako da treba isto razmotriti kada i koje od ove 2 vakcine treba primeniti. Moja ćerka ima 7 godina i 5 meseci. Primetila sam da su grudi počele da joj rastu, malo je gojaznija. Da li je to normalno i da li treba da je vodim na pregled kod pedijatra? Porast grudi kod devojčica pre nego što počne pubertet se dešava upravo kod gojaznih devojčica baš zbog masnog tkiva, jer se kaže da je masno tkivo jedan moćan endokrini organ koji luči estrogen i dovodi do porasta grudi kod devojčica. Znamo da je pubertet nastaje između 10. i 16. godine i koji počinje upravo rastom grudi, rastom stidnih dlačica kod devojčice,
se šire kukovi i na kraju se dešava prvo jedan, da kažemo, isedak i onda na kraju se dešava menstruacija. Međutim, neka istraživanja koje su sprovedene u Americi, doktorka Grispen na velikom uzorku devojčica od 1200 devojčica je pokazala da se čak od 15% devojčica javlja rast grudi u 7. godini i kod 27% u uzrastu od 8 godina. To se ne odnosi, dakle, na menstruaciju, nego samo autori kažu da je to sad postala normalna pojava i da u stvari pubertet mnogo duže traje. E sad, postavlja se pitanje zašto je se ranije dešao pubertet nego prethodnih godina i upravo se misli da su uzročnici gojaznost, pre svega stres i različite hemikalije koje se koriste u svakodnevnom životu. Tako da je konkretan savjet da treba pratiti kako rastu grudi i da li ima tih dodatnih znakova puberteta i onda se obavezno obratiti pedijatru. Imam bliznakinje od 20 meseci. Od novembra nisu primile MMR vakcinu. Da li mogu sada da je prime zbog još uvijek prisutnog koronavirusa? To je velika zabluda među roditeljima, vidim to svakodnevno, se susrećemo sa tim. Upravo preporuke Svjetske zdravstvene organizacije i svih pedijatrijskih društava, pa i našeg, je da se nastavi vakcinacija. Znam da se roditelji plaše, ali stvarno ta vakcinacija nas štiti i pravi se taj kolektivni imunitet i štiti da protiv bolesti koje su potpuno nestale, kao što je recimo dečija paraliza ili difterija, ili protiv bolesti koje su gotovo nestale, kao što su male boginje. Svedoci smo pre tačno 3 godine, 2017. na 18. desila se epidemija malih boginja i u Srbiji, koja je obuhvatila više hiljada osoba, posebno dece, koja se često komplikovala pneumonijom, meningitisom i kod 15 osoba, pa i dece, je imala fatalan ishod. Tako da, to je posebno, znači, se male boginje, koje MMR je vakcina, znači, protiv malih boginja ili morbila, protiv mumpsa ili zaušaka i protiv erije od rubeole ili crvenke. Posebno se to odnose, te komplikacije, na male boginje i dešava se kod trećine dece koje su uzrasta do 5 godina. Tako da je moj savjet da se apsolutno bliznakinje vakcinišu MMR vakcinom, zato što mnoga istraživanja su pokazala da naš imunski sistem može istovremeno da se bori i protiv različitih mikroorganizama i bakterije i virusa, gdje spada i koronavirus, da štiti od malignih ćelija i da stvara antitela nakon vakcinacije.